U noći sa četvrtka na petak i pred jutro više oblaka na sjeveru gdje će postojati uslovi za slabu kišu i pokoji pljusak. U ostalim predjelima promjenjivo oblačno svježije vrijeme. Tokom dana sa više oblaka od centralnih predjela na istok. Temperatura u postepenom padu u odnosu na prethodne dane. Danas je iznosilo 24 do 29 stepeni, sutra od 21 do 25. U subotu 19. septembra jutro svježe i uglavnom vedro, tokom dana pretežno sunčano, minimalna temperatura od 8 do 13, a maksimalna dnevna od 21 do 26 stepeni. U nedjelju sunčano vrijeme uz prolaznu dnevnu oblačnost, maksimalna dnevna temperatura od 23 do 29, u planinama oko 18 stepeni. U ponedjeljak 21. septembra sunčano vrijeme, na sjeveru poslije podne na oblačenje uz prolaznu slabu kišu, minimalna temperatura od 12 do 17, a maksimalna dnevna od 24 do 29 stepeni.